Takmičari ističu kako im je bilo veoma zanimljivo dok su izrađivali biznis planove. Ovakva takmičenja smatraju korisnim, pre svega zbog mogućnosti sticanja znanja koje će im, kako kažu, veoma koristiti u profesionalnom životu i karijeri. Znači, došli smo na takmičenje, imali smo opciju da izvučemo uslužnu delatnost ili izdavanje proizvoda, odnosno proizvodnju nečega. Mi smo, eto, izvukli uslužnu delatnost i otvorili smo virtualnu firmu, odnosno preduzeće škola gitare. Znači, morali smo da osmislimo kako će da se organizuje ta škola, profesore, finansije, plate za sve profesore i prihode i rashode, ukupno sve. Bilo je dovoljno, znači pravili smo prezentaciju od 9 do 1 i trebalo bi da, mislim, mi smo stigli da uradimo, sad koliko je to dobro, žiri će da proceni. Takmičenje u preduzetništvu organizovano je u sklopu obeležavanja Dana škole, a na inicijativu Tima za karijerno vođenje. Osnovni zadatak Tima za karijerno vođenje jeste rad na podizanju preduzetničkog duha kod učenika. Evo, započinjemo sa ovim takmičenjem koje zapravo ima za cilj podizanje nivoa preduzetničkog duha naših učenika. I evo, devet četvoročlanih ekipa je imalo 3 sata vremena da izradi svoje biznis planove. Sada ćemo prisustvovati prezentaciji tih biznis planova i zatim će tročlani žiri oceniti te biznis planove i nakon toga ćemo, evo, dodeliti nagrade učenicima čiji su biznis planovi najuspešniji. U svakom slučaju, svrha ovog takmičenja je podizanje tog preduzetničkog duha. I škole navode kako oni školuju đake na područjima rada, geodezije i građevinarstvo, šumarstvo i obrada drveta, grafičarstvo i kultura, umetnost i javno informisanje, te dodaju da je od neprocenjivog značaja za njihove buduće karijere upravo rad na razvijanju preduzetničkog duha.